Poštovani kolegice i kolege, ja sam profesorica Marijana Braš, ja sam psihijatrica i radim na CEPAMET-u, u Centru za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine pri Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Ja vas sve skupa pozdravljam na početku našeg simpozija koji smo nazvali Palijativna medicina civilizacijski iskorak, a u kojem će sudjelovati 6 predavača koji će vam zapravo približiti neke osnovne stvari vezane uz palijativnu medicinu s naglaskom na osobe oboljele od Alzheimerove bolesti, ali specifično smo se odlučili prikazati vam praktično i što se to događa u Hrvatskoj, tako da će uz mene govoriti kolege koji rade u bolničkim i mobilnim palijativnim timovima. Ja bih u ovom uvodnom izlaganju zapravo vas sve skupa malo uvela kroz nekoliko minuta u palijativnu medicinu i zašto je ona civilizacijski iskorak. Dakle, mi cijelu medicinu dijelimo na preventivnu, kurativnu i palijativnu i od prvog dana studija medicine, prvi sat, uvod u medicinu, studenti nauče ovu podjelu. I zapravo kasnije se pitamo koliko onda znamo s čim se bavi ovaj veliki treći dio medicine. Dakle, palijativna medicina se bavi skrbi, aktivnom skrbi i liječenjem osoba koje boluju od neizlječivih bolesti sa očekivanim smrtonosnim ishodom i članovima njihovih obitelji. Dakle, odmah u startu želim naglasiti da se ne miješa pojam skrbi na kraju života i palijativne medicine, jer je skrb na kraju života ili end of life care samo jedan uski dio palijativne medicine kad zaista govorimo o zadnjim danima ili tjednima života. Palijativna medicina, dakle, na taj način bavi se sa osobama koje imaju uznapredovale metastatske onkološke bolesti, je zaista je prognoza loša, bolesnike koji imaju nekakve internističke bolesti tipa uznapredovalog zatenja srca, bolesti jetre, bubrega, bavi se sa osobama koje imaju razne neurološke bolesti, osobito ALS, nekakvu progresivnu Parkinsonovu bolest ili multiplu sklerozu gdje opet imamo i komorbiditete i dosta lošu prognozu. Ali ono što je jako bitno to je da je nekakvom činjenicom da demencija postaje vodeći javnozdravstveni problem u svijetu kod osoba kod kojih imamo uznapredovale stadije demencije, kod osoba kod kojih već imamo dakle značajno narušenu kvalitetu života, također počinje palijativna medicina. Palijativna medicina, dakle, ne traje samo nekoliko dana ili tjedana, ona nerijetko traje mjesecima pa i godinama, a traje od dijagnoze tako uznapredovale bolesti pa sve do razdoblja žalovanja nakon smrti bolesnika. Kad tako zbrojimo sve ove različite bolesnike, različitih dobi, dakle, od djece, nažalost, male djece koje boljevaju od neizlječivih bolesti do najstarijih starih, onda vidimo da to nije mal broj bolesnika u jednoj zemlji, niti globalno, i da zapravo su to samo u Hrvatskoj nekoliko desetaka tisuća bolesnika koji kontinuirano trebaju palijativnu medicinu, a da ne govorimo da onda uz to imamo i članove njihovih obitelji. Dakle, od dijagnoze do kraja nekakvog razloga žalovanja nakon smrti bolesnika, uvijek pacijent i njegova obitelj. Ne odnosi se dakle samo na onkološke bolesnike, nego u velikoj mjeri danas obuhvaća i ovo čim se bavi ovaj konferencija, dakle, oboljelo od demencija. I ono što je dakle bitno, ne treba se nikako miješati s druge strane s gerijatrijom, jer imamo u gerijatriji puno dosta zdravih osoba starije dobi, dakle, a u palijativnoj medicini imamo osobe svih dobi. I ono što želim poručiti, dakle, ne poskupljuje troškove liječenja, jer se u svim istraživanjima pokazalo da je dobra, kvalitetna skrb osoba u palijativnoj medicini bitno jeftinija od nekakvih često i uzaludnih postupaka ili liječenja u intenzivnim jedinicama u kojima pacijent nije u svojoj obitelji i u kojima zapravo više se sa te strane manje može učiniti nego ako se uključi multidisciplinarni palijativni tim koji će vrlo aktivno skrbiti o bolesnicima i kod kuće i u bolnici. U tom kontekstu postavlja se pitanje zapravo s čim se bavi palijativna medicina s takvim bolesnicima.
Već sam nekoliko puta rekla da je to jedna aktivna totalna skrb. Dakle, da to nije, da je to totalna skrb i pojam totalno obuhvaća biološko, psihološko, socijalno i duhovno. I mi ćemo o tome još na ovom kongresu puno govoriti, jer stalno naglašavamo ovaj holistički pristup, dakle biološko, psihološko, socijalno i duhovno, pri čemu u palijativnoj medicini nastojimo zbrinjavati, reducirati, ublažiti biološke, psihološke, socijalne i duhovne simptome koje ima bolesnik i članovi njihovih obitelji. Što to znači? Bolesnici se nose sa jako puno tjelesnih simptoma, počevši od gastrointestinalnih simptoma, dakle mučnine, poražnje, obstipacije, kaheksije, anoreksije, proljeva, zatim niza drugih simptoma, dekubitusa, inkontinencije, infekcija, anemija. Dakle, nabrala sam samo nešto od tih dispne, dakle otežanog disanja. A najveći simptomi, njih sam ostavila za kraj, su totalna bol, o čemu ćemo još dosta govoriti, i umor. Onaj umor teškog bolesnika. Puno je tu psihičkih simptoma kod bolesnika, ali i kod ljudi koji su u njegovoj obitelji ili skrbnika. Dakle, počevši od kad se osoba suoči uopće s dijagnozom neizlječive bolesti, dakle, imamo jako puno simptoma koji se pojavljuju, najčešće nekakvi anksiozni, depresivni simptomi, niz drugih, dakle gotovo cijelu psihijatriju vidimo u nekim uznapredovalim stadijima često delirije organski uzrokovane, a da ne govorim da je sama demencija već po sebi psihički poremećaj, tako da ovdje imamo kod osoba bolje kod Alzheimerove bolesti onaj nekakav psihološki dio kao vrlo, vrlo bitnu skoro dominantnu komponentu. Socijalni simptomi, dakle uopće socijalni kontakt tih ljudi, dakle odnosi kako reći djetetu, kako reći ostalim članovima obitelji prvo o samoj dijagnozi, osjećaj usamljenosti, odbačenosti, financijski problemi, osjećaj da si na teret nekome, osjećaj, znači ovo što sam ovi brojni problemi, tko će platiti liječenje ili koliko osoba i gdje može biti smještena. Da ne govorim ovim duhovnim pitanjima, jer ako se igdje u medicini susreće duhovno sa medicinom, a to je danas se prati u cijeloj medicini, možda to najviše u ovom dijelu medicine, jer se pacijenti suočavaju s pitanjima, dakle, smisla, odnosno zašto im se to dogodilo, koji je smisao ove patnje, koji je opći smisao života, kako se nositi s neizlječivom bolesti. To vidimo pogotovo i kod skrbnika, vidimo kod, dakle, članova obitelji, dakle, svi skupa nosi se s ovim brojnim simptomima. Ako mi bolesniku i članovima obitelji ublažimo, reduciramo biološke, psihološke, socijalne i duhovne simptome, aktivno, totalno, sveobuhvatno, kao jedan tim, onda smo mi učinili ono što je cilj palijativne medicine, a to je zapravo bolja kvaliteta života i oboljele osobe i članova obitelji. I kao što sam rekla, obzirom da palijativnu medicinu, dakle da se bavi upravo kontrolom ovih bioloških, psiholoških, socijalnih, duhovnih simptoma, moraju provoditi multidisciplinarni palijativni tim. Što više struka, to bolje. Dakle, uz liječnike medicinske sestre, dobro je da su tu naravno psiholozi, socijalni radnici, radni terapeuti, art terapeuti, volonteri, fizioterapeuti, dakle stomatolozi, i uvijek obitelj, dakle bolesnik i sam bolesnik i sigurno još nekoliko struka, dakle što više to bolje i bez obzira dakle, na svim razinama zdravstvene zaštite, da li se to radi dakle, u kući bolesnika ako dolazi mobilni tim u kuću, da li se radi o bolničkom palijativnom timu, da li se radi o hospiciju kao zasebnoj ustanovi, postoji više modela organizacije. Ono što je bitno, to je, mislim da svi razumijete poantu dakle, ovog mog izlaganja, a to je da ukoliko pružimo čovjeku koji ima uznapredovalu neizlječivu bolest u nekakvim zadnjim danima, mjesecima njegovog života, kažem Bogu hvala ponekad i godinama, i ukoliko ta osoba ne pati, ukoliko ju ne boli, ukoliko je psihološki zbrinuta i brinemo o njegovim socijalnim problemima i duhovnim pitanjima, onda definitivno smo toj osobi podigli kvalitetu života onda kada joj je najteže. I zapravo se zato smatra da je u cijeloj medicini razvoj ove grane medicine koja je u brojnim zemljama svijeta specijalizacija ili subspecijalizacija,
najveći civilizacijski iskorak u medicini u zadnjih pola stoljeća. Dakle, jer ovdje smo podigli kvalitetu života i naučili se kako pomoći čovjeku kad mu je najteže i kako zapravo zajednički i timski ovim ljudima učiniti život dostojanstvenim do kraja. Dakle, mi u palijativnoj medicini gotovo uvijek govorimo za život do kraja, za život dostojan čovjeka i svi koji se bavimo ovim područjem zapravo imamo u sebi nekakvu radost pomaganja jer znamo da se čineći dobro i sami dobro osjećamo. Drago mi je da je Hrvatska krenula ovim putem. Jako mi je drago da smo od početka shvatili da i jedan dio bolesnika sa uznapredovalim fazama Alzheimerove bolesti treba palijativnu medicinu i da sve ove godine zajednički radimo u razvoju ovog dijela medicine u našoj zemlji. Nadam se da ćete u izlaganjima u sklopu ovog simpozija naučiti stvari o kojima niste znali ili ako ste znali utvrditi svoje znanje kako bismo svi zajedno krenuli dalje pomagati ljudima. Kao što se na neki način skrbimo onima koji dolaze na svijet, jednako tako moramo pokazati svoju čovječnost i u trenucima kada govorimo s Bogom. Hvala vam.